Pozdrav iz Inđije za sve gledalce televizije Fruška Gora i danas donosimo aktuelnosti iz ovog sremskog grada. A lepa vest je da je u Inđiji osvanuo još jedan mural. On se nalazi na zidu Srednje tehničke škole Mihajlo Pupin i kao što možete videti pored mene upravo nalazi se lik Mihajla Pupina. A ovaj mural inače je delo dva mlada umetnika, to su Dejan Ivanović Vuper iz Inđije i Nikola Mihajlović iz Beograda. Inače, ovo nije prvi i jedini mural koji krasi neki od objekata u Inđiji. Pre samo nekoliko meseci osvanuo je i mural posvećen našem velikom naučniku Nikoli Tesli, a to je delo Branislava Dimića, takođe mladog umetnika iz Inđije. U nastavku našeg programa malo ćemo vas pobliže upoznati sa tim šta su murali. Mural je slika napravljena na zidu, plafonskom plafonu ili plafonskom plafonu. Mural je slika napravljena na zidu, plafonu ili nekom drugom velikom stalnom zidnom površinom. Izraz označava kategoriju slika koja je postala poznata zahvaljujući pokretu zvanom muralizam. Današnje zidne slike su obojene različitim tehnikama, uljanim ili vodenim bojama. Najveći mural na Balkanu je širok 240 metara i 4 metra u Bijelom polju se nalazi u Crnoj Gori u selu Pruščak. Grafiti se mogu definisati kao poruke na javnim površinama u pisanoj ili likovnoj formi. Oni predstavljaju savremenu urbanu umetnost i mogu se tretirati kao deo primenjene umetnosti. Murale ne treba mešati sa grafitima. Grafikoni, kako se njihovo ime naziva, su znaci, potpisi, stilizovani, uvećani i razrađeni na različite načine. S druge strane, zidne slike na zidu različitog karaktera i imaju sve karakteristike potpune slike. Eto, čuli ste priču o muralima, a ovo naše uključenje iz Inđije nastavljamo informacijama sa današnjeg sastanka Sistema 48. U nastavku ćete videti, odnosno čuti izjavu Ilije Trbovića, direktora sportskog centra u Inđiji. A zbog čega? Zbog toga što je sezona na gradskom bazenu zvanično produžena do 16. septembra. Ustanova sportski centar je donela odluku zbog interesa same naše dece i građana opštine Inđije, da i zbog naravno jula meseca kada smo imali izuzetno loše vreme, imali smo 7 radnih dana, odlučili smo da sezonu kupanja na gradskom bazenu pomerimo za 15. dana, zvanično do 16. septembra. Naravno, sve to zavisi od okolnosti da je vreme, ali procena je da ćemo imati lep septembar i mi smo to odlučili i možemo da kažemo, znači zvanično, da u Inđiji se nastavlja kupanje i u septembru. Prošle godine, kao i znate, da smo imali 54.000 posetilaca na gradskom bazenu i to je sigurno bio najjača poseta u celom Sremu svih bazena. Ove godine možemo da kažemo, iako smo imali izuzetno lošu sezonu što se tiče vremenskih uslova, pazite, nama je bazen otvoren 15. juna do 1. avgusta, imali smo samo 10 radnih dana i u tih 10 radnih dana imali smo 10.000 posetilaca, a avgustu sad smo imali preko 25.000 posetilaca, a avgust mesec još nije završio, kako još sutrašnji dan. I tako da smo došli do 35, skoro 36 hiljada posetilaca za ovu sezonu. Možemo kažemo da je to u odnosu na uslove koje smo imali odlično. Sa ovom informacijom završavam uključenje iz Inđije. Još jednom pozdrav za sve gledatelje.